Nastavlja se epaleta ucjena kojom stranka demokratske akcije narušava odnose u Bosni i Hercegovini. SDA uslovljavanja ne prepoznaju ni nivoe vlasti, niti okončane i još nezapočete postupke imenovanja, a pogotovo ne već postignute dogovore. Iz SNSD-a jasno poručuju, dogovora na dogovor neće biti, niti će zbog imenovanja na nivou BiH SDA nametati svoje kadrove Srpskoj. Zamisao lidera SDA Bakira Izetbegovića da pozicijom ministra za ljudska prava i izbjeglice u savjetu ministara tvrdi Pazar, imenovanje ucjenjuje povratkom Senada Bratića u stolicu potpredsjednika Narodne skupštine Republike Srpske, rukovodstvo SNSD-a nije iznenadila, a ni zabrinula. Poručuju, takav reciprocitet je neprihvatljiv jer povezivanje imenovanja na nivou BiH sa imenovanjima u entitetima nikad nije bio predmet dogovora. Evo, ako ćemo se na taj način dogovarati, onda ćemo se dogovoriti. Dakle, stvar ovdje u Republici Srpskoj treba da se vezuje za imenovanje, dakle, našeg kadra u federaciji. To što oni to ne žele, to je njihova stvar, ali od toga zavisi da li će oni dobiti nešto ovdje. Priču o poslaniku SDA u Republičkom parlamentu Senadu Bratiću iz septembra prošle godine njegova partija iskoristila je kao monetu za potkusurivanje, iako je i prije nego što je smijenjen tvrdio da je podnio neopozivu ostavku ili je pak ostavkom samo mahao jer nikada nije zavedena u protokolu Narodne skupštine. No lider SDA tvrdi da je Bratićevom smjenom dogovor izigran, pa je koristi da bi opstruisao ulazak Mlađana Božovića u savjet ministara. Reciprocitet, povratak Bratića, a ulazak SNSD-a u strukture vlasti federacije ne odbacuje samo lider, nego i predsjedništvo SDA. SDA neće podržati učešće SNSD-a u strukturi vlasti federacije BiH. Dokle god potpredsjednik federacije BiH ima značajne ovlasti, a pozicija potpredsjednika RS je reducirana na protokolarne funkcije, i dok god u vlasti RS nema ministara iz SDA. Dogovor o savjetu ministara je završen, podsjeća lider SNSD-a Milorad Dodik uz ocjenu da je legitiman zahtjev SDA da se Bratić vrati u rukovodstvo Narodne skupštine, ali i SNSD-ov da kandiduje potpredsjednika federacije. Bošnjaci hoće da uslovljavaju, i to je tačno, i to sam ja razgovarao telefonom sa Bakirom Izetbegovićem, uslovljavaju da imenovanje Božovića, koji nema očigledno ni jedan problem, sada sa imenovanjem ponovo Bratića na mjesto potpredsjednika. Mi očekujemo da se Božović imenuje, ako neće, neće. Spirala ucjena prenijela se i na polje bezbjednosti. Imenovanje Darka Ćuluma na čelo SIPE uslovljavaju zahtjevom da na čelu OBE, kako se spekuliše, ponovo bude aktuelni direktor Osman Mehmedagić. Mada Mehmedagić još zvanično nije predložen, istrajavanje SDA na kadrovskom paket rješenju SIPA i OBA razotkriva njihove namjere.